Najvažnija sporedna stvar, fudbal, ovih dana je glavna tema u Srebreniku. Nezaobilazna tema je i derbi Seona Čelić sa nevjerovatnim rezultatom 11-0, a svih 11 golova je postigao igrač fudbalskog kluba Seona Adnan Salkić. Trenutni lider i druge nogometne lige Federacije Bosne i Hercegovine Sjever, mali klub koji igra velikim srcem. Fudbalski klub Seona ostaće upisan u historiji fudbala. Radi se o nogometnom klubu iz Seone koji je osnovan 1971. godine. Većinu svog postojanja je proveo u nižim ligama bosansko-hercegovačkog nogometa. Najveći uspjesi kluba su osvajanje prve lige Tuzlanskog kantona i Kupa Tuzlanskog kantona. Pored dosadašnjih rezultata, fudbalski klub Seona je i ove godine napravila fenomenalan rezultat. Proteklog vikenda u drugoj ligi Federacije Bosne i Hercegovine Sjever odigrana je utakmica koja će ostati upisana u historiji fudbala. Seona je odnijela pobjedu nad Čelićem sa 11 golova. Trener fudbalskog kluba Seona Nermin Đanić je ponosan na svoje igrače, ali i dosadašnje rezultate. Prije svega, ja vam u ime fudbalskog kluba Seone zaželio dobrodošlicu. Hvala da ste nas posjetili, da ste iskazali pažnju prema ovome klubu koji je u ekspanziji. Fudbalski klub Seona, kao što ste rekli, je lider druge nogometne lige Federacije, grupa Sjever, i ono što bi bez imalo hvale rekli, mi smo vladari Sjevera, nadamo se da ćemo privesti na prvoj poziciji ovaj prvi dio prvenstva. Zadnja utakmica Seona Čelić 11-0, kako komentirate taj rezultat? Pa vidite, mnoge stvari su se poklopile. Fudbalski klub Seona na čelu sa predsjednikom Fahrudinom Selimovićem je uložila dosta u tim i ja često puta ponavljam, ne samo vašem mediju, da je fudbalski klub Seona i najbolji klub i najbolja ekipa Sjevera i naši rezultati nisu slučajni, tako ni visoka pobjeda protiv objektivno slabog Čelića, ali 11 golova treba dati, a pogotovo ako to uradi jedan igrač, za svaki respekt. 2016. godine ste osvojili Kup TK, čime ste kao klub upisali jedan historijski uspjeh. Šta je tada bilo presudno za pobjedu? Ako se uzme u obzir da smo bili niži rang takmičenja, odnosno prva kantonalna, to je četvrti stepen takmičenja u federaciji, odnosno u BH nogometu, i da smo imali sastav ne tako moćan kao sada, treba imati na umu da 107 ekipa egzistira na području Tuzlanskog kantona, da je to najjači nogometni savez u Bosni i Hercegovini. To je uspjeh koji zavređuje svaku pažnju i prije svega zahvaljujući igračima koji su često izlegli se iznad svojih mogućnosti, osvojene taj vrijedan trofej u zlatnoj pobjedi u Srebreniku na gradskom stadionu protiv ekipe Malešića. Učinit ćemo sve da predzadnje i zadnje kolo ostanemo neporaženi, odnosno da upišemo puni plijen i da sa 40 bodova kao lider jesenjeg dijela odemo mirni na zimsku stanku. Mi smo ovdje na terenu Hasan Polje, a upravo ovdje je na ovom istom terenu gostovao i Mostarski Velež. Sjećate li se te utakmice? Sigurno da je to najveća utakmica fudbalskog kluba Seone. Velež, klub koji sa zlatnom svjetlom tradicijom još iz vremena Kraljevine Jugoslavije i jugoslovenskog fudbala, sinonim ne samo Hercegovine nego čitave Bosne i Hercegovine, napunio je stadion Hasan Polja. To je apsolutni rekord u posjeti. Sretan sam da sam sa fudbalskim klubom Seone bio dio te prelijepe sportske priče. Iz ovog kluba su proizašla i neka nama poznata imena, neka su u premijer ligi u Bosni i Hercegovini, ali neka su i vani. Jedno od tih imena je i Amer Ordagić, a vi ste mu bili trener. Kako se osjećate kada znate da je neko koga ste trenirali uspio? Amer Ordagić, ja sam to više puta rekao, ponos ne samo Seone nego i grada Srebrenika i čitave Bosne i Hercegovine, izuzetan sportista, uzor generacijama koje dolaze. On je prve fudbalske korake ovdje upravo na ovom stadionu napravio, iako je fudbalski se razvijao u našem gradskom klubu OFK Gradini. Njegov razvojni put je išao stalno rapidno naprijed i također dijelim zadovoljstvo da sam jednim dijelom doprinio da stasa u takvu vrsnog sportistu i prije svega čovjeka. Ja sam trener demokrata i volim fudbalsku igru
publika, uprava, trener, sve su to sastavni dijelovi ove čarobne igre, ali bez fudbalera nema uspjeha. Mi već sutra igramo prvo kolo Kupa Tuzlanskog kantona u Mionici, a u nedjelju nam dolaze gosti iz Odžaka i sve sem pobjede bila bi senzacija. Za fudbalski klub Seona kažu da je mali klub koji igra velikim srcem. Podršku klubu daju mnogi Srebreničani, naročito žitelji Seone koji su ponosni na rezultate ovog kluba. Igrači fudbalskog kluba Seona domaće utakmice dočekuju na stadionu Hasan Polje. Na istom terenu, stadionu Hasan Polje, imali smo priliku prisustvovati treningu ovog kluba. U razgovoru sa igračima fudbalskog kluba Seona doznali smo kakve rezultate očekuju u narednoj utakmici u nedjelju protiv nogometnog kluba Odžak. Ja se zovem Mohamed Musić, nastupam na poziciji zadnjeg veznog, igram za fudbalski klub Seona. Jeste li zadovoljni trenutnim vodstvom u drugoj ligi Federacije Bosne i Hercegovine i smatrate li da je zasluženo? Pa naravno smatram da je zasluženo, mi smo najviše pokazali do sada u takmičenju i tako da ovo što imamo poraz i nerješeno, uz malo sreće u Srebreniku smo mogli pobijediti, ali poraz dole što smo doživjeli u Mionici, mislim isto da smo trebali ostati neporaženi, ali eto, malo treba i sreći. Kojem rezultatu se nadate sada u nedjelju protiv Odžaka? Pa teško je reći koji je rezultat, to je teško prognozirati, ali očekujem pobjedu. Trener je odličan, nema šta reći, radi super, tu pokazuje rezultat i mislim suvišno je o tome govoriti. Vidi se dovoljno mjesta na tabeli, to i to. Koja ti pozicija najviše odgovara? Je li to ova trenutna napadač ili bi se volio okušati u odbrani? Pa u zavisnosti šta trener od mene traži, tako ne predstavlja mi problem da igram na više pozicija, to je moja sreća, vrlo teško me onda izbaciti iz ekipe. Trenutno sam napadač, ukoliko trener zahtjeva od mene da stanem na gol, staću na gol, tako da sve od zamisli trenera Nermina Đanića zavisi gdje ću ja igrati i odgovorit ću, nadam se, onako kako on to najbolje želi zadatak tom kojim je on postavio. A protiv koga ti je bilo onako najteže odigrati utakmice? Tko ti je onako najzahtjevniji protivnik? Pa najteže mi je bilo igrati utakmice protiv nogometnog kluba Gradine, znači jer sam dole proveo određeni dio nogometne karijere, uspješno tako da kažem, i svi se znamo, dosta igrača koji se poznajemo, atmosfera je tu blizu smo mjesto do mjesta, nismo puno dalje, stalno pijemo kafu sa igračima Gradine, znamo se, bilo je teško, ali na svu sreću u ovom sadašnjem derbiju što je skoro odigran, ostali smo neporaženi i tako da mogu biti zadovoljni s tim rezultatom. Jeste li zadovoljni trenutnim vodstvom u drugoj ligi Federacije Bosne i Hercegovine i smatrate li da je zasluženo? Pa iskreno smatram da je zasluženo, budući da ovdje imamo predsjednika koji je mnogo doprinio klubu, a samim time imamo i mnoštvo dobrih igrača, dakle koji iz utakmice u utakmicu pokazuju da zaslužuju da igraju i u većim rangovima. Kakvom se rezultatu nadaš u nedjelju protiv Odžaka? Pa iskreno mislim da bi, iako Odžak neugodna ekipa, mislim da ćemo ipak dobiti tu utakmicu. Pa trener Ermin Žanć, pa dobro, imamo zaista dobre treninge, imamo treninge koji su na visokom nivou, dakle samim time druga liga federacije zahtjeva takve treninge, to nije liga koja je kao prva kantorala, druga kantorala gdje se slabije i trenira. Kada je tabela u pitanju, Seona je i dalje lider u drugoj ligi Federacije Bosne i Hercegovine Sjever sa 34 osvojena boda, dok Gradina ima 29 bodova. U klubu koji ispisuje historijske uspjehe posebnu zahvalnost duguju svom treneru Nerminu Đaniću, a iz kluba kažu da ništa ne bi bilo moguće bez prvog čovjeka kluba Fahrudina Selmovića zvanog Pere. U okviru ovog kluba već 2 godine egzistira i škola nogometa, a mi se nadamo da će i najmlađi iz kluba nastaviti nizati historijske uspjehe.